Može. Test proba 1-2-1-2, sportski pozdrav pred početak 15 minuta utakmice na stadionu Borca kraj Morave, Borac FAP, derbi četvrtog kola Srpske lige grupa Zapad. Toliko za sada.
Poštovani prijatelji, sportski pozdrav iz Čačka sa stadiona fudbalskog kluba Borac, stadion kraj Morave, kako to popularno Čačani vole da kažu. Dobrodošli na utakmicu četvrtog kola, na derbi meč četvrtog kola Srpske lige Grupa Zapad, u kojoj se sastaju domaćin fudbalski klub Borac iz Čačka i gostujući sastav FAP iz Priboja. Pre ovog kola Borac je bio prvi i dalje prvi nakon nekoliko odigranih utakmica četvrtog kola sa devet osvojenih bodova, dakle sve tri pobede. Sa druge strane, FAP je na trećem mestu sa 7 bodova. Najprijatnije iznenađenje prvenstva za sada, gosti iz Priboja. Naravno, vidjet ćemo kako će i šta će nam sve doneti ovaj duel. U svakom slučaju očekujemo jednu zanimljivu i dobru utakmicu, da je domaćini jesu favoriti, ali naravno favoriti ne pobeđuju uvek. Naravno, predstavit ćemo i aktera ovog duela, ekipa FAP-a koja će igrati u plavoj opremi, nastupa u sledećem sastavu. Na golu broj 1 Lazar Đorđević, broj 4 Ognjen Luković, 5 Ratko Mandić, 6 Nikola Đurić, 7 Mehmed Avdić, 8 Senad Hajdaragić, 9 Dejan Đenić, 11 Bojan Jelić, 16 Mateja Dukić, 17 Vojin Krća i 18 Đorđe Otašević. Kapiten ekipe, inače igrač sa brojem 8, Senad Hajdaragić. Trener ekipe, Miodrag Starčević. Sa druge strane, ekipa Borca igrač u svojoj tradicionalnoj crveno-beloj opremi. Dakle, na golu broj 24 Nikola Pejović, broj 5 Strahinja Pantić, 7 Nemanja Kovačević, 9 Dajlan Baždarević, 15 Veljko Mijailović, 16 Strahinja Krstić, 18 Marko Marković, 19 Kašin Marković, 21 Mateja Mitrović, 23 Toplica Grbović, 27 Nemanja Milošević. Kapiten sa brojem 27 Nemanja Milošević, trener ekipe Darko Rakočević. U svakom trenutku treba očekivati početak meča. Glavni sudija nam dolazi iz Aranđelovca, Marko Mihajlović, njegovi pomoćnici Duško Đurić iz Kragujevca i Mladen Krasić iz Smederevske Palanke. Prvi sa centra su krenuli, dakle, fudbaleri Borca, napadaci sa vaše leve na desnu stranu ekrana. Četvrti sudija Srđan Stepanović Šabac, delegat susreta i kontrolor suđenja Zoran Mladenović iz Smedereva. Prvi aut na meču za fudbalere Borca, Nemanja Kovačević koji igra na poziciji levog beka. Ekipu Borca smo već imali prilike da upoznamo u ovom prvenstvu, u ovoj sezoni, pre dve nedelje. U Bogatiću savladali su domaću Mačku sa 2-0, sa dva gola Dajlana Baždarevića koji sad ide po lopti. Teren je onako, čini se, dosta težak, natupljen vodom, u smislu nema vode na njemu, ali bilo je dosta kiše prethodnih dana, kako u Čačku, tako i u celoj Srbiji. Neće biti lak za igranje. Pravi termin onako za ovu utakmicu, za ovaj prenos, večernji. Prošle sezone radili smo jedan večernji termin iz Čačka, prvo kolo Borac Čačak Sloga Požega, kada je Borac pobedio sa 2:0 ili 2:1, u svakom slučaju Borac sada načinio iznenađenje i savladao jednog od glavnih favorita te sezone, Slogu iz Požege, na domaćem terenu. Šta još reći na samom početku, dok se još sve odvija na sredini terena, bit će ovo prvi slobodan udarac na meču, folirani kapiten gostiju broj 8, Senad Hajdaragić, drugi minut meča se igra. Ono što smo ostali možda dužni, to je broj gledalaca ovde na stadionu kraj Morave, po našim procenama nekih, hajde, 300 gledalaca, da kažemo da ih ima, da li ih ima malo više ili malo manje, teško je to proceniti, ali vidimo, dobra lopta za napadača gostiju Dejana Đenića, odlično postavljena odbrana Borca. Vidjet ćemo, pretpostavljam da FAP ovde nije došao da se brani, da će pokušati da dođe bar do boda, ali dobro, vidjet ćemo i to sve šta će nam doneti. Naravno, i ovaj prenos, kao i sve prenose koje radimo i prošle sezone i ove, obezbedili su kompanija Mercury X-Tip i naravno kompanija Mercury i Mercury X-Tip, njihov brend. Imali ste već priliku danas da gledate jedan meč, to je utakmica četvrtog kola Srpske lige Grupa Vojvodina, gde u Kuli domaći Hajduk, onako ne baš nekom sjajnom meču, savladao ekipu OFK Bačke rezultatom 1-0, u smislu ne sjajnom meču, ne preteranom kvalitetom, ali Kuljani su uradili ono što su ih hteli. Da vidimo napad Borca po levoj strani, Krstić. Evo dobre prilike, ali odlično postavljeni Mateja Dukić izbacio loptu van igre u trećem minutu na prvog poluvremena. I ono još da kažemo, dok se još neke stvari dešavaju, pred golom FAP-a, ali dok je još prekid, pokušao je da centrira
Nemanja Kolačević izblokiran, bit će to novi aut za fudbalere Borca. Odigrano je već nekoliko utakmica ovog četvrtog kola u Gornjem Milanovcu, Takovo, Sloga, Bajna Bašta 3-2, u Arilju Budućnost Tutin 0-0, u Požarevcu Mladi Radnik, Sloga, Kraljevo 2-1 i u Bogatiću Mačva, Budućnost, Krušik iz Valjeva 0-1. Sutra prenosimo od 11 časova još jednu utakmicu ovog kola, to je Polet Ljubić, Sloga, Požega od 11 časova. Prvi koran na meču, prvi koran za ekipu Borca. Da vidimo šta mogu da urade domaći igrači nakon ovog prekida. Sada glavni sudija meča, Marko Mihajlović, upozorava tamo neke igrače i jedne i druge ekipe, da ne bude guranja. Nemanja Milošević, čini mi se da izvodi ovaj korner, sam dobro video, dobar centar šut, međutim, oprezna je bila odbrana ekipe Papa, korner broj 2 za Čačane. Borac i Smederevo trenutno dele prvo mesto sa 9 bodova, jedine dve ekipe sa maksimalnim učinkom, prati ih FAP sa 7. Novi korner, lopta ide ka golu. Bio tu na kraju faul nad golmanom, zahvatio tu neko od igrača Borca ovu loptu, međutim fauliran je čuvar mreže tima iz Priboja, Lazar Đorđević. Tako da nije bilo opasnosti po njegov gol i po njegovu ekipu. Đorđević. Lopta ovde na levu stranu za Vojina Krću. Nije uspeo da je prihvati, neprecizan pas. I lopta u autu za fudbalere Borca. Veljko Mijailović, desni bek. Domaći tim ubaciće. Ušla lopta ka Nemanji Miloševiću, međutim dobro postavljeni, čini mi se, ali Mateja Dukić, čini mi se brojem 16, da. Lopta dalje za Mijailovića, Mijailović pritisak Lukovića, Mijailović i Luković je duelo, morat će Mijailović da se oslobodi, lopta je bio okružen dvojicom igrača fudbalera FAP-a, koji su na kraju izborili AU za svoj tim. Mateja Dukić. Nije lopta stigla do Đenića. Evo sada Mitrovića, Mitrović. Ne stiže lopta do Krstića. Dobro postavljen je Tašević na poziciji desnog beka. Štoperi gostiju Mandić sa brojem 5 i Đurić sa brojem 6. Mitrović, Mitrović. Intervencija štopera gostiju, pokušavaju nešto domaći da urade. I dobili su korner broj 3. Korner broj 3 za fudbalere Borca. Ponovo će loptu iz levog ugla ubaciti Nemanja Milošević. Nisu se najbolje snašli u odbrani fudbaleri FAP-a. Štoperi Mandić i Đurić, ali dobro. Posle ovog korner ne bude ništa, neće biti ništa strašno. Milošević, pomoćna igra s Krstićem. Ne baš najbolje odigrano za sada Milošević. Dobar u skoku Dukić. Pokušava sada Mitrović. Mitrović. Poželjan start kapitena Hajdaragića. Lopta u autu. Tamo kraj desne korner zastavice. Prijetno vreme za igru u Čačku. Nekih 20 stepeni, možda malo manje sada. Ali prijetno je za igru. Nije lopta stigla do Toplice Grbovića. Ipak četvrti udarac iz ugla za Čačane. Ništa za sada nisu dobili od prethodna tri. Da vidimo da li će do sada uspeti nešto, bar da stvore šansu. Milošević. Pokušao je štoper sa brojem 5. Strahinja Pantić. Ali neprecizno.
Lopta otišla pored gola. Mandić pa Đurić, to jest Đurić pa Mandić pa Đurić, pravo sam bijao lopte za golmana Đorđevića, Đorđević. Nije uspeo ovu loptu da prihvati Krća. Mijailović. Lopta ka Miloševiću. Nije uspeo ni Milošević da je zadržao, izborio aut za svoj tim. Milošević. U duelu sa Hajdaragićem, prekršaj domaćeg kapitena na Gostovićem. Luković za Mandića, tačnije za Đurića. Đurić lopta ka Đeniću, dobro postavljeni Pantić. Pantić, evo lopte za Grbovića, Grbović. Dobra ideja, dobar pas, ali bilo su tamo dva igrača ekipe FAP-a. Mandić i Dukić. Dukić, Mandić, Đenić, međutim požrtvovani Marković izbacio loptu, evo sada napada borca, lopta na desnu stranu ka Toplici, Grbovića, fauliran Nemanja Milošević, faul igrač sa brojem 17, Vojna Krće. Marko Marković. Jedan od dvojice štopera ekipe borca, odlazi i on tamo pred kazneni prostor gostiju. Nemanja Milošević ubaciti loptu. Terenska inicijativa borca. Milošević, dugačko putuje lopta, daleko izašao golman Đorđević, tamo fuliran skoro na penaltiku. Ovo je tamo upravo Marko Marković u skoku sa jednim igračem FAP-a. Sada bi bio sa Hajdaragićem. Prekše za gosta iz Priboja. Đorđević, lopta ka Đeniću. Uspio Đenić zahvati loptu, ali ona stiže do Mijailovića koji nije zadržao svom posedu. Aut će biti za gosta iz Priboja Krća. Pusta tu loptu Dukiću. Dukić, ataka Đeniću, Đenić. Mijailović samo to zagraditi, naravno. Lopta u gol autu i prilika da golman domaćeg tima Nikola Pejović, praktično negde u 10. minutu, prvi put dođe u posjed lopte. Na 11. minut, dakle prvi dodir lopte domaćeg golmana sa loptom. U pozadini se čuju i navijači borca, očigledno koji još nisu, oni najvatreniji, ušli na stadion, uskoro ćete vjerojatno imati priliku i da ih i čujete i vidite, naravno, zahvaljujući kameramanu našem Banetu koji će sve to prikazati. Slabo je ovo ispod svog golman domaćih Nikola Pejović. Evo lopte za Krstića, Krstić, međutim sjajan start Nikole Đurića, bio je budan, visoko izašao štoper. Gostujućeg tima Pantić. Mitrović se tu spušta na poziciju trećeg štopera. Đenić. Hajdaragić. Da vidimo šta će sad urade gosti. Đenić. Napad ekipe FAP-a. Možda ovaj prekršaj. Ne. Ne misli tako sudija. Međutim, nastavlja se napad gostiju Luković. Lopta na desnu stranu za Mehmed Avdić. Avdić. Prethodne 2-3 sezone nastupao u isto trećem rangu, bio u Radničkom iz Zrenjanina i Radničkom iz Sombora. Mitrović, lopta na levu stranu za Dajlana Baždarevića, koji je rešio onaj meč u Bogatiću sa dva gola, koje ste imali isto prilike da gledate pre dve nedelje. Ova gola je postigao pojačanje ekipe borca ovom prilazom roku iz Tek Sloge iz Srpske lige Beograd. Pantić,
Lopta ka Krstiću, međutim dobro postavljeni Đorđo Tašević, evo sad lopta za Lukovića, Luković, Hajdaragić, ponovo Luković, dosta se kreće Luković. Luković i Hajdaragić na poziciji dva centralna ili dva zadnja vezna, kako je to sad moderno da se kaže, Luković. Prejak pas, čini mi se, za Avdića, međutim Pantić je tu bio, lopta za golmana Pejovića, Pejović. Sada već mnogo bolje ispucavanje, pokušaju da nađe da li Baždarevića, da li Krstića, Baždarević, dobro, odmah za Krstića, hoće li Krstić stići? Ne! Dobra zamisao, dobra ideja za polu kontru, međutim, realizacija nije bila najsjajnija na kraju, lopta u autu za pribojce. Sada je tamo ostao jedan igrač, tačnije dva igrača ekipe FAP-a su na terenu, na travi, nadam se da nije ništa strašno, a dok se to dešava ja ću zamoliti našeg komentatora, ja sam komentator Vlada, našeg snimatelja Baneta da preko one navijača koji su ušli tamo na one tribini, to su ti najvatreniji navijači borca, malo su raštrkani po toj tribini na onom delu gde piše čete, da ih prikaže, ima ih nekih 30-ak odavde po nekoj našoj proceni dok se ne grupišu, da li je malo više ili manje, ali dobro. Sigurno će i oni napraviti dobar štimung, dobru atmosferu. Nastavljeni meč, možemo da se vratimo na teren. Lopta u posilu fudbalera borca, Pantić. Mitrović, pritisak Đenića, Mitrović vraća loptu nazad za Pejovića, Pejović. Za Marka Markovića, Marko Marković, lopta na desnu stranu ka Toplici Grbović, ipak tu prilazi Baždarević, dobro. Postavljeni Mandić, Milošević, bit će ovo prekšaj. Prekšaj Krće. Da li je posle nezgodno, da li nagazio kapitena domaćeg tima Nemanju Miloševića, ali šta se već desilo, 15 minuta igre bez prave prilike na meču. Videli smo jedan pokušaj glavom Pantića, tu negde u 7-8 minutu, ali ništa značajno da bi se čak i pribeležilo. Borac ima terensku inicijativu, izveo je 4 kornera, međutim, kažemo, nije dobio ništa, ovo je drugi ili treći slobodan udarac koji će domaći izvesti, sve to daleko za šutiranje, može da se ubaci lopta da se odigra neka akcija, ali bez konkretne završnice za sada u napadu. Čačani, Marko Marković. Nema jednostavno trenutno ideje, Čačani, Mitrović. Lopta na levu stranu za Krstića, Krstić, ispred njega je Jelić. Vraća loptu za Kovačevića, centar šut Kovačevića. Dobro postavljeni Mandić, Toplica Grbović, Grbović, da li će izgledati korner? Ne, goal out. Prošao je Krću, nije mogao Dukića. Dukić je dobro bio postavljen u odbrani i lopta u goal outu za golmana FAP-a Lazara Đorđevića. Mandić, Luković. Dugoč lopta na Kađeniću, međutim dobro postavljeni Marko Marković, Kašin Marković, oni Mateja Mitrović drže taj centralni deo terena što se tiče ekipe borca, Marko Marković, lopta ka Miloševiću, Luković u duelu sa Grbovićem, nema tu prekšaja, Milošević, da li će stići lopta Topića Grbović? Da, možda i prekršaj ovde. Ne. Nema prekršaja. I Toplica Grbović je očekivao faul, bar po ovoj njegovoj reakciji, tačnije pogledu ka pomoćniku sa ove naše strane, Dušku Đuriću. Lopta ponovo u gol autu za goste. Mandić, pa Luković, ne žure, gosti očigledno će biti zadovoljni, prezadovoljni bodom. Kažem, sigurno nisu došli da se predaju, ali jasno je da je borac favorit, bez obzira na položaj na tabeli. Dukić, lopta ka Krći, start Krće. Posle loptom igrao Mijailović, lopta u autu za ekipu FAP-a. Dukić, lopta ka Đeniću. Dobro poslednji Marko Marković, Đenić poslednji igrao loptom. Sportski priznao, podigao ruku. Mijailović,
Evo Dajlan Baždarević je došao po loptu. Mijailović, sada nespretno vraćena lopta, ovo će možda biti i žuti karton, posle vidjet ćemo. Za Marković ili samo opomena, na kraju Đenić. Lopta ka Jeliću u peterac. Dobro je prošao Marko Marković. Sada Baždarević pokušava da dođe, na kraju lopta do golmana gostiju Đorđevića. Bio je tamo Luković da ga uspori, ne, Mandić. Duelu sa njim usporio ga tamo dovoljno. Đurić, Mandić, lopta za Hajdaragića, Hajdaragić, Mehmed Avdić koji menja poziciju, koji očigledno igra kao polušpic, mada menjaju strane i on i Jelić, čini mi se. Jelić sad trenutno na desnoj strani, Mehmed Avdić sjajan tehničar, znao sa loptom, dobro postavljeni Kovačević, Kovačević. Kovačević prolazi po levoj strani, Krstić otvara tamo. Dobro postavljen je Otašević u duelu sa Lukovićem. Luković ima svugde i Jelić pokušava dođe do lopte, međutim teško pored Mitrovića i Pantića. Pantić. Dobro postavljeni Dukić, Đenić, da vidimo imali neke akcije organizovane ekipe FAP-a. Lopta ka Avdiću, brzi Avdić, bit će brži od Pantića, međutim Pantić je tu. Na kraju korner broj 1 za ekipu FAP-a. Da vidimo kakav prekid imaju gosti, 20. minut igre. Mehmed Avdić će izvesti korner. Avdić i Luković, zaspala je mala odbrana borca, Luković, centar šut na Đenića. Marko Marković dobro postavljen, neko je načinio faul, da li se on, da li je to Đenić se poslužio rukama ili neko već u skoku, nije ni bitno. Dosuđen slobodan udarac za fudbalere borca. Pa, sada možda i blizu 400 ljubitelja fudbala na stadionu borca. Pravi ambijent. Ovaj stadion koji je znao da ugosti Crvenu zvezdu i Partizan, naše najveće klubove, Vojvodinu. Borac je igrao i kup UEFA svoje vremeno, međutim, poslednjih 5-6 godina u ozbiljnoj krizi. Čačani pokušavaju ove sezone, u prethodnih nekoliko polako da se vrati tamo gde im je mesto, prvo u prvu ligu, pa zatim u Super ligu. Prošle godine iz ove lige Slobode iz Užica se vratila u prvu ligu i Užice bilo skrajnuto malo u ovom kraju Mladost Lučani i Javor Ivanjica. Su postali dva vodeća kluba iz malih mesta, ali dobro se radi u tim mestima, u tim klubovima. Aut je za FAP iz Priboja. Dobro postavljeni Pantić, Luković sada, Krstić, Baždarević, ne baš najbolje vraćena lopta, Jelić čini mi se, ili Đenić, ipak faul na Đenića nema. Vukašin Marković, Krstić, dobar prijem lopte, ali nedovoljno dobar, ponovno sada Vukašin Marković. Bio je to Tašević kroz neprirodno svoje pozicije ka sredini, pritisak Krče. Krče i Marko Marković, zagradiće to iskusni Marko Marković. Postavio se, nije zadovoljan mladi Vojin Krča koji je bonus u ekipi FAP-a broj 17. Vojin Krče broj 18, desni bek Đorđe Tašević, sa druge strane Mateja Mitrović i Toplica Grbović u borcu. Dugačka lopta ka Baždareviću, odličan u skoku. Bio Mandić, prejak pas za Krču od strane Hajdaragića. Mijailović. Dobro, lopta za Đenića, Đenić i Marko Marković. Marko Marković brži, pretpostavljam će ispuciti tu loptu out, da ne ode u korner, bolje out nego korner. Oslobodio se malo FAP pritiska, sada oni za njih, to je poslednjih par minuta, oni pokušavaju nešto da urade. Sada više po ovoj levoj strani. Dukić, ne baš najsjajniji centar Šudukića, mislim. 1-0, neverovatno!
Neverovatno, kakav gol Dukića i kakva greška Pejovića. Pedro kreći, nezgodan centar, šut, lopta je letela. Išla je tu negde oko prečke, iznenadila je golmana domaćih Pejovića koji je ispustio loptu, praktično autogol Pejovića. I od 23. minuta potpuno nenadano, ekipa Fapa iz Priboja vodi 1-0. Kome će biti pripisan ovaj gol? Da li Leon Beku Dukiću, ali od 23. minuta, ajde, pisat ćemo ga Dukiću, mada je loptu ispustio golman Pejović. Dakle, 1-0 za goste. Lopta je u mreži ekipe borca. Mreža se nije ni zatresla, prešla je gol liniju i to je to. Da vidimo, hladan tuž za domaće. Mijailović. Dukić se centrirao u svakom slučaju. Ali će vratno napad i borca biti još žešći. Hvala, ko zna, možda i ovaj gol da krila gostima. Davno ovakav gol nismo videli. Ne kažem bizaran, ali neobičan. Luković, lopta ka Đeniću, da poslali Marko Marković, Mitrović, Pantić, Kovačević, pritisak Jelića, izgubio loptu. Kovačević, ali napravio prekršaj Jelić, izvinio se sportski. Sada je lako biti pametan, ali očigledno je bilo bolje da je Jelić boksovo tu loptu jednostavno prebacio preko prečke u korner. Pantić. Evo lopta na levu stranu, napada borca, dobro postavljeni Oktašević, ipak ofsajd. U ofsajdu se našao Nemanja Kovačević. Đorđević će zvesti ovaj slobodan udarac. Dugačka lopta. Odličan Pantić u skoku ispred Đenića. Grbović nije uspio da prihvati tu loptu kako treba. Baš Avdić. Krća. Kovačević, dobro pokriveni njegovi saigrači Krstić, za sada bez pravog učinka Krstića nije imao puno lopti po toj levoj strani. Kovačević, Pantić, dobro su očigledno u stručnom štabu FAP-a prostudirali igru borca, zatvorili te najvažnije poluge po krilima Grbovića i Krstića. Marko Marković. Mijailović. Tu odmah dva, tri igrača FAP-a. Dobro se kreću. Mandić. Lopta ka Avdiću. Đenić pokušava dođe do lopte. Na kraju aut jeste za fudbalere borca. Marko Marković vraća loptu za Pantića. Pantić. Sjajna podrška najvatrenijih navijača borca domaćem timu i pored toga što borac gubi 1-0. Pantić, Mitrović, pritisak Avdića i Đenića, Kovačević, Mitrović, Milošević, evo lopta za Marka Markovića, Marković, nepucen pas ka Grboviću, pokušava da lopta dođe Baždarević, prekršaj Ratka Mandića. Opet dovoljno dalek prekršaj da se ne bi šutirao direktno ka golu. Može se naravno šutirati, mislim da je to predaleko. Ipak Nemanja Milošević uzeo loptu. Četiri odme igrača tu. Da se spreči brza akcija. Vrat će biti njih dvojica u živom zidu. Krća i Dukić. Ne vjerujem će Nemanja Milošević direktno šutirati ka golu. Kaže, ni teren baš nije sjajan u stanju, ali kako su nam rekli ljudi iz uprave borca, ukoliko za dve nedelje treba to sve da se popravi, da bude u redu za sledeće domaćinstvo ekipe borca. Dosta kiše je bilo. Milošević, lopta na levu stranu, evo vraćena, pogodila je Vukašina Markovića, u ofsajdu se našao broj 5, Strahinja Pantić. Štoper domaćeg sastava.
Lazar Đorđević će ubaciti loptu u igru, 28 minuta igre, 0-1 od 23. minuta, pogodak Dukića. Nakon centaršuta sa leve strane, dugo je putao lopta visoko, nespretna intervencija golmana Pejovića koji je praktično sam smestio loptu u sopstvenu mrežu tako što je ispustio loptu. Marko Marković, znači Vukašin Marković, pa Krstić, Krstić. Lopta ka Baždareviću na levoj strani, Baždarević, ispred njega je Đurić, Baždarević, gde prolazi ovaj prvi pas Dajlana Baždarevića. Kovačević, Mitrović. Dobra ideja Mitrovića, hteo je Krstića da uposli. Međutim, Krstić je bio suviše statičan, ali moramo reći, lopta je bilo daleko od njega. Teško je proći kroz sredinu, dva stamena štopera ekipe FAP-a, Mandić i Đurić. I sigurni golman za sada Đorđević. Đorđević lopta ka Krči. Đenić. Ponovo najbolje ne prolaze ove akcije tima iz Priboja. Baždarević. Biće prekršaj. Prekršaj Mandića. Sada nema potrebe za ovim. Ni jedan ni drugi. Nervoza sa obe strane. Da vidimo. Da li će biti kartona za Baždarevića i Mandića ili sam Usmana opomena. Verovatno opomena i za jednog i za drugog, da nema potrebe za ovom nervozom. Teško je reći ko je tu prvi počeo, Mandić jeste šutnuo tu loptu. Marko Marković. Desnu stranu za Grbovića, Grbović, Milošević, iš, da vidimo da li je korner, ne, roll out. Sjajan start Hajdaragića, činilo mi se da će Milošević uspeti ovo da prođe, ponovno duva dva kapitena, ovoga puta pripoje Gostovićem. Đorđević će biti još jedno izbacivanje, tačno ispucavanje sa peterca. Pantić nije najbolje zahvatio tu loptu, trhtamo Jelića i Kovačević. Kovačević bio brži, Krstić u duelu sa Taševićem. Tašević dobro postavljen, Jelić sada. Jelić. Avdić izgubio loptu, dobar start Mitrovića. Vukašin Marković. Strahinja Krstić, nije stigla lopta do Baždarevića. Mandić. Pa Đurić nazad za Đorđevića. Đorđević ništa ne rizikuje, ne baš najtačnije ispucavanje, ali ono što je najbitnije, nije bilo opasnosti po golu njegovog tima. Ušli smo u poslednju trećinu prvog poluvremena, 31. minut se igra, 0-1 u Čačku. Pantić, Mitrović, Prica Hajdaragića, Vukašin Marković, Kovačević, tamo je i Baždarević i Krstić u ukazanom prostoru su, ali slab centar šut Nemanje Kovačevića. Ponovo ne prolazi ova akcija po levoj strani nakon ispucavanja golmana Đorđevića, ali zadržali su za sada gosti loptu Hajdaragić. Šao je tu po levoj strani Krća, u duelu sa Grbovićem, lopta ka Đeniću, dobro se postavio Marko Marković, izbacio loptu van igre. Međutim, ovo seckanje igre mnogo više odgovara trenutno gostima. Vode 1-0, bliži se kraj poluvremena. Umrtvili su igru. Kažem, bez prave prilike na utakmici, onaj gol koji je postignut. Dosta srećno za goste, nesrećno za domaće, ali gol je gol. Marko Marković, lopta ka Grboviću, sudar glavama Lukovića i Toplice Grbovića. Nadam se da nije reč o povredi ni jednog drugog, nešto teže. Dosuđen je slobodan udarac u svakom slučaju za fudbalere borca. Da vidimo da li će biti potrebno za lekarskom intervencijom kod jednog ili drugog, mislim da neće. To je ono što je najvažnije. Sve će biti u redu, nije bilo potrebe da interveniše lekarska ekipa borca.
doktor Radoje Karalić i fizioterapeut borca je tu za dane Bože Sanja Plazinić. Doktor u ekipi FAPA Dušan Đerić. Marko Marković. Dobro postavljeni Dukić, lopta u autu. Mijailović, Mitrović. Vraća lopta nazad za Markovića. Marković. Dosta ima loptu u postu Marko Marković. Baždarević, dobar pas, nije uspio da primi tu loptu kako treba. Možda je i zakačio sada Mandić, ali sudije nisu ništa svirale. Dobra intervencija Pantića ispred Đerića. Svrt Krsić interveniše Đurić. Hajdaragić. Dalje Hajdaragić. Pratnji Vukašina Markovića. Hajdaragić. Đurić. Lopta kao Taševiću. Milošević. Prekršaj nad Miloševićem. Jeste. Od strane Đurića. Novi prekid za Čačane. Novi slobodan udarac. Mislim će ovo biti i prvi žuti karton na meču, čini mi se. Za centarfora gostiju Dejana Đenića, žuti karton. Žuti karton. Broj 9 u ekipi FAPA, Dejan Đenić. Zbog onog prethodnog oštrog starta nad Pantićem, puštena je bila prednost. Ponovo dva igrača u živom zidu, centrirat će Nemanja Milošević. Milošević, dobro postavljeni Đurić. Prekršaj sada Krstića nad Mehmedom Avdićem. Dobro prekršaj, da li bilo s namerom ili bez, ali zaustavljena potencijalna kontra gostiju. Neće naravno žuriti sada gosti, kada nemaju to primutstvo kontre. Đurić. Lopta na... Htio bih reći na desnu stranu za Otaševića, međutim, menjali su loptu, tražili su drugu loptu, očigledno ona je izduvana ili nedovoljno napumpana, kako god. Nikola Đurić, lopta ka Đeriću, dobro postavljeni Grbović bio. Lopta ka Baždareviću, Baždarević, pre njega je Mandić, ali može bude nezgodno po goste, Baždarević. Baždarević, ne prolazi ovaj pas za Vukašina Markovića, evo sad lopta na levoj strani za Krstića, Krstić. Centar šut Krstića, međutim slabo, pravo u peterac, da nije bilo fudbalera borca, sigurna intervencija Lazara Đorđevića, golmana gostiju. 36. minut polako ističe, dakle manje od 10 minuta do kraja prvog dela. Borac još bez udarca u okvir gola. Ako ove centar šuteve, naravno ne računamo u šute, u udarce u okvir gola. Pa, zanimljiv duel Markovića i Đenića, nije bilo nikako prekše. Milošević, Vukašin Marković, lopta ka Baždareviću, međutim bliži lopti Mandić. Đorđević ispucana na levu nogu mu išla. Ono izbacio loptu van igre. Mijailović. Milošević, Mijailović. Marković. Ono prebacivanje težišta na levu stranu, lopta za Krstića, dobar prijem Krstića, ali opet je malo falilo. To bude idealno Jelić, sada pokušava po desnoj strani da prođe, čeka ga Kovačević, izgubio je korak Jelić. Sada slobodan udarac za fudbalere FAPA. Ostaje tamo na travi, čini mi se, Đurić. Nakon ovog starta njega, Krstića i još jednog igrača ekipe FAPA, najgore je pošao Đurić, nije bilo tu namere od strane Krstića da ga udari, ali dobro. Možda nije to Đurić, ipak je to Hajdaragić, čini mi se, ili nije ni Hajdaragić, mogu se Otašević. Sada ko na pijaci malo onako licitiramo, ali dobro. U svakom slučaju jedan fudbaler FAPA je tamo na travi, ipak će biti to da je Otašević desni bek.
ne toliko živa utakmica u smislu nekog velikog tempa, ali dobro. Ističe 38. minut. Broj 18, Otašević definitivno je bio. Sada je van igra, dakle ekipa FAP-a sa igrače manje trenutno na terenu. Lopta ka Baždareviću, Baždarević pokušao do Grbovića da prebaci loptu Mandić. U Kašin Marković, lopta ka Krstiću, međutim Đurić je bio budan. Nisu na loptu išli baš Avdić i Đenić, bili su u offside-u. Kovačević, u Kašin Marković. Evo te za Kovačevića, Kovačević, lopta ka Krstiću, Krstić. Sada može bude nezgodno Krstić, evo lopta ka Baždareviću. Budan je bio Đurić, dobro postavljen. Korner broj 5 za Čačane u prvom delu. A nakon više, pa skoro više od 20 minuta, 25 minuta, Borac nije imao korner. Nemanja Milošević. Milošević, lopta na Baždarevića. Mislim da je Pantis tamo zahvatio loptu, čini mi se. Sada start Marka Markovića. Lopta u autu pripada fudbalerima FAP-a. Sada lopta u kazanom prostoru kada su centar šutevi. Ekipe borca idu na Strahinju Pantića, prvobitno. Dukić sprema se da ubaci loptu u igru. Dukić tu se Avdić nudi, lopta ka Đeniću. Grbović, sada koncentracija igrača na toj desnoj strani napada ekipe borca. Slab pas Mijailovića. Nije trener domaćih. Darko Rakočić zadovoljno pre svega ovim potezom, verovatno ni celokupnom igrom njegovog tima u prvih za sada 40 minuta, ukoliko se nešto ne promeni i u 45. Đorđević. Rukama se poslužio u skoku Mijailović, unosu na Đenića. Fuliran špic gostiju. Mehmed Avdić tu prilazi lopti. Avdić kratko za Lukovića. Luković, Dukica tu otvara po levoj strani. Pokuše centar šut iz blokira od strane Grbovića. Grbović, Mitrović, Milošević. Sviran faul za ekipu borca. Jauknu je Krća. Mada je on napravio prekršaj, on je gore prošao. Krća će dobiti žuti karton zbog ovog starta. Drugi žuti karton za fudbalere FAP-a, posle Dejana Đenića, dobio ga i Vojin Krća sa brojem 17. Još 4 minuta do odlaska na odmor, ukoliko ne bude nadoknade od minut ili dva. Marko Marković, lopta na levu stranu za Krstića, Krstić u duelu sa Jelićem, Krstić i dalje Krstić. Nije uspio Strahinja Krstić ništa da uradi za ovog napada. Hajdaragić, Jelić. Na kraju Krstić poslednji igra loptom, izbacio loptu u aut. Loptu će u igru ubaciti Otašević koji se umeđu vremenu oporavio, ušao na teren. Vratio se u igru, Otašević. Hajdaragić, ne prolazio lopta za Jelića, niti za Đenića, dobro postavljena odbrana ekipe borca. Hajdaragić i Baždarević u duelu. Krstić na kraju izlazi tu kao pobednik. U Kašin Marković, ovo će biti prekršaj, ne puštena prednost. Malo možda je bilo bolje za Boraz da je sviran slobodan udarac. Grbović. I dalje Grbović, puno igrača tu u sredini. Mitrović. Mora se to raširiti, tako je. Vraćena lopta nazad za Pantića. Pantić za Kovačevića. Kovačević. Snašao se Kovačević. Centar šut Kovačevića, međutim neprecizno tamo na onoj drugoj strani. Nema nikog od fudbalera borca. Lagana lopta za Lazara Đorđevića. 43. minut. Ističe polako nešto više od 2 minuta do kraja prvog dela.
imaće mnogo toga šta da kaže Darko Rakočević svojim fudbalerima na odmoru, bez obzira čak i da uspeju da postignu pogodak. Opomena za Đenića koji ima žuti karton, već ne može toliko zbog tog faula, može više zbog negodovanja, ali dobro. Kovačević, Krstić. Meni će sigurno nešto na Kočeću polu vremenu, da li će pre svega šansu dobiti Žerađanin ili već Obrenović, vidjet ćemo naravno. Sjajan potez Vukašina Markovića, Vukašin Marković, usporeno je to Milošević, lopta na desnu stranu za Grbovića, Toplica Grbović, u ofsajdu bio Mijailović. Mitrović. Loš pas Miloševića ka Grboviću, lopta u autu za goste. Uskoro počinje poslednji 45. minut prvog dela. Videli jesmo jedan gol, ali ne možemo biti zadovoljni onim što gledamo na današnjem meču. Uglavnom se igra između dva kaznena prostora, lopta jeste više u posjedu fudbalera Borca, ali kažemo bukvalno ne računajući taj centar šut i nespretnu intervenciju golmana Borca Nikole Pejovića, nismo videli ni jedan udarac ni ka jednom ni ka drugom golu, ni u okvir gola ni van gola, zaista nismo odavno, sa kažemo, bio onaj pokušaj Pantića glavom, ako to računamo pored gola i to nekad par metara pored gola, eto, jedan udarac ka golu i jedna lopta u mreži, to je sve što smo videli na današnjem meču, prvi 45 minuta, ali dobro, da vidimo, evo napad sada domaćeg tima, Milošević, Baždarević, otvara po desnoj strani, Baždarević, ulazi u kazneni prostor Baždarević, a lopta levu stranu, Vukašin Marković, udarac preko gola! Sjajna akcija Borca, šteta, kažem, prevashodno zbog fudbala što nije lopta završila u mreži, ne navijamo ni za jedne ni za druge, navijamo uvek za golove, za dobru utakmicu, konačno jedan pravi napad i na jednoj i na drugoj strani, minut nadoknadu će igrati Milošević, šutirao je Vukašin Marković iz relativno dobre pozicije sa nekih 13-14 metara, međutim lopta je završila preko prečke gola ekipe Fafa. To je ono što bi volio da vidimo, golove, brze akcije. Jeste ovo treći rang, ali ima ovde kvalitetnih igrača. Evo Jelića, možda prilika za FAP da udvostruči prednost. Jelić, nisam siguran da li je ovo bio šut ili centar šut, nije na tu loptu stigao svako. Đenić u ovom trenutku, vrlo dobri sudija i neprimetni, što je najvažnije, pored dva žuta kartona za goste. Marko Mihajlović iz Aranđelovca označio je kraj, prvi 45 minuta, gde je FAP golom Lukovića uz nespretnu intervenciju Pejovića od 23. minuta pojavio se 1-0. Malo toga smo videli od prave igre, uglavnom između dva kaznena prostora. Domaći su jedinu pravu šansu imali sad bukvalno u 45. minutu kada je Vukašin Marković šutirao preko gola sa nekih 13-14 metara. Toliko za sada iz Čačka, čujemo se za nekih 15 minuta, uz nadu da ćemo gledati bolji i kvalitetniji fudbal i naravno ćemo vidjeti još koji gol u mrežama ove ekipe. Vateniku babu. Stara dama si! Ima i đavo. Crveni đavo! Manchester England, England! Opa! Piće za sve! Pustite vrađbine! Važan je dobar nalog. X-Tip nalog donosi 20 puta 10.000 svakog dana za najveću pogođenu kvotu. Sunce ti kakav nalog!
plateniku babu. Stara dama si, ima i đavo. Crveni đavo. Manchester, England, England. Opa, biće za sve. Pustite vrađbine. Važan je dobar nalog. X-Tip nalog donosi 20 puta 10.000 svakog dana za najveću pogođenu kvotu. Sunce ti kakav nalog. Neku babu. Stara dama si, ima i đavo. Crveni đavo. Manchester, England, England. Opa, biće za sve. Pustite vrađbine. Važan je dobar nalog. X-Tip nalog donosi 20 puta 10.000 svakog dana za najveću pogođenu kvotu. Sunce ti kakav nalog. Neku babu. Stara dama si, ima i đavo. Crveni đavo. Manchester, England, England. Opa,
sve! Pustite vrađbine! Važan je dobar nalog. X-Tip nalog donosi 20 puta 10.000 svakog dana za najveću pogođenu kvotu. Sunce ti kakav nalog! Neku babu. Stara dama si! Ima i đavo. Crveni đavo! Manchester England, England! Opa! Piće za sve! Pustite vrađbine! Važan je dobar nalog. X-Tip nalog donosi 20 puta 10.000 svakog dana za najveću pogođenu kvotu. Sunce ti kakav nalog! Neku babu. Stara dama si! Ima i đavo. Crveni đavo! Manchester England, England! Opa! Piće za sve! Pustite vrađbine! Važan je dobar nalog. X-Tip nalog donosi 20 puta 10.000 svakog dana za najveću pogođenu kvotu. Sunce ti kakav nalog!
Još jednom sportski pozdrav iz Čačka, sad već prava večernja utakmica, mrak je pao u Čačku, bilo to već i krajem prvog dela, ali dobro, reflektori sjajno obasjavaju zadnji kraj Morave, superligaško izdanje. Derbi meč četvrtog kola Srpske lige, grupa Zapad, nakon prvih 45 minuta, domaći 0, gosti 1, jedini gol postigao je levi bek ekipe FAP-a, Mateja Dukić. Centrirao je sa leve strane, tamo kraj leve korone zastavice, lopta onako visoko letela, iznenadila golmana Nikolu Pejovića, koji nije najsjajnije reagovao, tačnije katastrofalno je reagovao, loptu ispustio, ispustio je najgore po njegovu ekipu, lopta je završila u mreži, u golu, tako da od 23. minuta ekipa FAP-a vodi 1-0. Nismo gledali sjajno prvo poluvreme, u smislu nekih šansi, lepe igre. Tek jednu priliku u 45. minutu domaći su imali kada je Baždarević sjajno prošao po desnoj strani, centrirao sa nekih 13-14 metara iz kaznenog prostora, šutirao u Kašin Marković, ali nije bio precizan. To je bila jedina prilika na ovom meču, ne računajući taj gol. Što se tiče nastavka igre, čini mi se da u ekipi borca nema izmena, bar ovako koliko ja vidim. U ekipi FAP-a jedna izmena, ušao igrač sa brojem 10. Veljko Bogićević u prvom trenutku, vrlo dobri sudija. Marko Mihajlović označio je kraj, tačnije označio je početak drugog poluvremena. Sa centra su krenuli fudbaleri FAP-a. Znači, u ekipi FAP-a jedna izmena, ušao je Bogićević. Mislim da je izašao, nije Jelić, uskoro ću vidjeti ko je izašao. Sad vidim na kojoj poziciji igra. Slobodan udarac za goste. Ko će za svoje prekida, ali Luković, ipak Avdić. Dobar centar šut Avdića, ali Pantić dobro postavljen. Mandić. Nije lopta stigla do Hajdaragića. Milošević. Milošević i Hajdaragić. Slaba intervencija Miloševića. Mitrović je tu bio, ali dobro postavljen i Otašević. Mislim da je Krća izašao iz igre. Jeste sa brojem 17. Nema Vojina Krće, dakle od 46. minuta. Sada ostao na travi u Kašinima Strahinja Krstić, pardon, nakon duela sa Jelićem. Dakle, sastavi, bar ovako koliko ja sad vidim, borac u nepromenjenom sastavu, na golu broj 24 Pejović, 5 Pantić, 7 Kovačević, 9 Baždarević, 15 Mija Ilović, 16 Krstić, 18 Marko Marković, 19 Vukašin Marković, 21 Mitrović, 23 Grbović, 27 Milošević, trener ekipe Darko Rakočević. Sa druge strane, ekipa FAP-a u sastavu na golu broj 1 Lazar Đorđević, dugačka lopta sada ka Baždareviću, laka intervencija za Lazara Đorđevića. 4 Luković, 5 Mandić, 6 Đurić, 7 Avdić, 8 Hajdaragić, 9 Đenić, 11 Jelić, 16 Dukić, 18 Otašević i umjesto Krće sa brojem 17, broj 10 Bogićević. Lazar Đorđević, ispucavanje lopte, prošlogodišnji, prošlosezonski, ajde u ovoj godini isto bilo prvenstvo koje je prošle godine, prošlosezonski čuvar mreže upravo borca iz Čačka, Pejović, pokušava tu Đenić da mu se otvori, Đenić, Hajdaragić, dobro postavljeni Pantić, Kovačević, Pantić, lopta ka Baždareviću, Baždarević i Đurić, možda i prekšaj Đurića. Pantić, najsjajniji prijem lopte, Kovačević, Luković, Pejović. Na kraju Mitrović izbacio loptu van igre, ostaje Baždarević tamo na travi, da li je dobio neki udarac laktom u strani Đurića, možda jeste, sudija nije smatrao da je to prekršaj ili nije video da je došao do kontakta, pridigo se Dajlan Baždarević. Jelić vraća loptu fudbalerima borca. Pantić, lopta nazad za Pejovića, Pejović. Ponovo Pantić. Mitrović, Pantić, pritisak sada Avdića i Đenića. Baždarević pokušao glavom da spusti loptu do Krstića, bliži lopti Otašević. Sada slaba intervencija Dukića, Milošević, evo lopte ka Baždareviću, Baždarević i golman Đorđević, na kraju lopta za Đorđevića.
Pejović, dobar prijem lopte, ipak je lopta izašla u aut. Kovačević ubacite loptu u igru, tačno sa polovine igrališta. Baždarević. Pejović mislim da je poslednji igrao. Ne, ipak Baždarević. Meni se učinio Pejović, ali dobro, sudije nisu tako mislile. Nije sad to toliko ni bitno, taj jedan aut. Lopta u autu za goste. Potašević. Peti minut igre, dakle 50. minut meča. Dobro, Krstića, Baždarević i Otašević. Ostaje Otašević na zemlji. Avdić. Dobro, poslednji Mitrović. Mandić. Marko Marković. Milošević i Mandić u duelu. Mitrović, Grbović, Milošević, evo lopta za Mijailovića, Mijailović i Dukić, dobro postavljeni Dukić. Bacio loptu van igre, da vidimo može li Boras nešto po desnoj strani da uradi Milošević. Mijailović, Mijailović i dalje dugo uče loptu, Mijailović možda će šutirati, udarac Mijailovića, sjajna intervencija Đorđevića, Krstić imali penala, ne! Dugo je uko loptu Mijailović, Kovačević sada, Vukašin Marković. Da li je ovo najava nekog boljeg meča u nastavku? Avdić imali kontre sada za goste. Avdić je bio sada sebičan. Nije pogledao ka levoj strani da su bili Đenić i Bogićević. Beležimo onaj pokušaj Mijailovića u 50. minutu. Sjajna intervencija Lazara Đorđevića. Đenić, nema prekršaja Kovačevića, tu je Pantić, Krstić. Lopta ka Baždareviću, u duelu sa Đurićem, Baždarević bolji. Sada dobra intervencija Mandića, evo lopte ka Bogićeviću. Zadržao je loptu u svom posjedu, ali je brzo ispucao Bogićević. Marko Marković. Morat će Čačani da krenu ka golu, nemaju šta da čekaju, gube 1-0, imaš dosta si igra. Grbović izgubio loptu od Hajdaragića. Hajdaragić, nema prekršaja, ipak ima. Da li nad Hajdaragićem ili Bogićevićem? Ne, Avdić je tamo ostao. Na zemlji ili ti na travi. Naravno, sada gosti imaju vremena sa izuzimanjem ovog prekida. Dukić kratko za Bogićevića, Avdić, Bogićević, prolazi Bogićević. Sada je ostao Mitrović tamo na travi. Nisam vidio tačno šta se desilo. Da li je neko udario Mitrovića? Nisam tačno vidio sada svi oko sudije Mihajlovića. Nisam vidio tačno šta se desilo. Da li će sad neko dobiti žuti karton? Da li je to Milošević i Hajdaragić, žuti karton za Miloševića zbog protesta. Nemanja Milošević, žuti karton. Možda kolege ovde pored mene koje gledaju taj prenos live mogu da vrate nazad preko telefona ili da vidimo da li je neko udario Mitrovića. Žuti karton za Nemanju Miloševića. Sada tamo Mitrović i nisam ni siguran koji je to igrač, da li je to Bogićević, jeste Bogićević i Mitrović, očigledno bili u duelu, da li ga je Bogićević zakačio rukom, nije, da li je Mitrović pokušao da iscenira, nije toliko ni bitno, u svakom slučaju sve se završilo sa žutim kartonom za kapitena domaćih Nemanju Miloševića. Thank you.
napad za ekipu borca po desnoj strani. Lopta za Kabašdareviću, dobro postavljeni Dukić, Avdić, Hajdaragić, sada je Avdić tamo ostao van igre, fauliran. Sada tamo malo strasti uzavrle. Biće problema za sudiju, koliko ne smiri malo strasti sa jedne i sa druge strane. Aut je za borac Mijailović. Milošević, Mijailović, Baždarević, Grbović, ispred njega Bogićević, Grbović. Nije uspeo ovu loptu primiti kako treba Mijailović. Sada Marković i Đenić, prekršaj Marka Markovića. Dobar faul Markovića. Dosta su visoko svi bili igrači borca iz Čačka. Pogleda se ne možda neka kontra ekipe FAP-a, ali dobro, ne žure pri bojci. Dukić, lopta ka Đeniću, dobro poslednje Marko Marković. Grbović i Hajdaragić, Hajdaragić poslednje igra loptom, Mijailović. Milošević, Mijailović, Mateja Mitrović, Pantić, pokušavaju sada domaći po levoj strani. Krstić, tu mu se pridodaje Kovačević, Strahinja Krstić, ulazi u sredinu. Mitrović, lopta na desnu stranu za Grbovića. Grbović, evo prilike Krstić, jao šta je promašio Strahinja Krstić. Neverovatno, sjajna akcija. Praktično prazan gol je promašio Strahinja Krstić, ali dobro. 56. minut, druga 100% prilika za borac u nastavku. Dugo će žaliti Čačani za ovom prilikom ukoliko ostane ovakav rezultat 0-1 do kraja. Đorđević, Otaka Đeniću, dobar skok u Marković, Mitrović, Mijailović. Mijailović, evo lopte za Grbovića, Grbović ući u kazneni prostor, Grbović i Dukić, Grbović. Neprecizan pas. Znači, to je bio Baždarević, pardon. Neprecizan pas ka Grboviću, Mijailović. Mitrović. Kovačević, Krstić mu je sam na levoj strani, Kovačević. Kovačević, evo sada lopte za Krstića, nema ofsajda, Krstić, centar, šutka Baždareviću, dobro postavljeni Đurić. Luković, sjajan, sada trka Pantića i Đenića, odustao je Đenić. Borac pojačava pritisak. Marković, Grbović, Mijailović mu samo otvara. Bio duelu sa Dukićem, na kraju Dukić izvodi aut za svoj tim da malo predahne odbrana. Tri igrača borca se tamo zagrevaju. Postavljam da će uskoro biti izmena. Prekše Đenić u napadu nad Pantićem. Pantić, Kovačević. Uf. Loš pas Kovačevića, prešla mu lopta preko noge. Moguće da je neku džomu odskočila. Kažem, teren nije baš u idealnom stanju. Imate sami to prilike da vidite, ali dobro. Kako za jedne, tako i za druge. Ali uvek kažem, uvek i treneri kažu i stručnjaci, uvek je kada je nešto loši teren, daleko od ovde da je loš teren, ali kažem, nije baš u najboljem stanju. Uvek kada je loši teren, više pogude ekipi koja se brani. Đenić, sjajno se oslobodio Mijailovića. Đenić, kad je to bio Bogićević, sad ću da vidim. Ipak Bogićević sa brojem 10, 13. minut nastavka, 58. Veljko Bogićević je šutirao. Brzo su Čačani vratili loptu u igru, Mijailović. Neprecizan pas ka Grboviću, žure u baleri borcama, da imaju vremena još. Dosta više od pola sata igre ostalo. Ali svako kim se žure da što pre dođe do izjednačenja. S druge strane, ekipa igrači FAP-a kad god imaju vremena gledaju da štrpnu malo vremena, koju sekundu. Ali mogu da budu nezgodni s kontri, Krstić. Kovačević, ispred njega je Otašević, tu se vraća Jeliza, zatvori, evo lopte ka Dajlanu Baždareviću, Baždarević i Đurić.
bočena lopta u kazneni prostor, dobro postavljen je Tašević, Luković, Jelica otvara po desnoj strani, u ofsajdu će biti ukoliko lopta prođe za Đenića. Pantić, dobar start Pantića, nije uspeo da lopta dođe Baždarević, dobro postavljen Đurić, sada u Taševiću, dojelu sa Miloševićem, Luković, poslednji loptom igrao Kovačević, lopta u autu za fudbalere FAP-a. Fudbalski klub, dakle, iz Priboja nosi naziv po nekadašnjem gigantu naše privrede, kažemo autoindustrije ili kamionske industrije. Nisam ni siguran šta je trenutno sa fabrikom FAP. Ovde je bilo dosta teškom stanju, ali dobro, nije to toliko ni bitno. Mitrović, slobodan udarac za borac, Pantić, Marko Marković. Milošević, evo lopta ka Krstiću, nema ofsajda, Krstić, Krstić, ipak ofsajd, gol je. Dobro je reagovao Krstić, ali ipak je bio ofsajd na kraju. Nisam bio siguran šta jeste, šta nije, vidim da je sudijska zastavica bila dole, ali dobro, nikad nije kasno, naravno, kada je primio tu loptu. Pantić bolju skoku kod Đenića, tu je Luković, dobro poslednji Vukašin Marković, Hajdaragić. Ipak Vukašin Marković, sjajno se snašao Marković, evo lopte za Grbovića, odličan. Đurić, pokušao Mijailović tamo po desnoj strani. Bogićević se dobro vratio, sve to ispratio, zatvorio rupu, tamo nastala na levoj strani svoje odbrane. Centar šut na Krstića, Krstić i Jelić, evo pokušao Vukašin Marković. Ima li korner ili ne, šta je na kraju? Na kraju lopta u gol autu za golmana Đorđevića. Bogićević, Luković, Avdić, treba pustiti loptu za Đenića, međutim Đenić nije to ispratio, sada trk Avdića, uporan je Avdić, Pejović, Mandić, Jelić i Kovačević, Kovačević bliži, lopta za Lukovića, oduzimo mu loptu Vukašin Marković. Baždarević nije uspio da je zadrži u svojem posjedu, Otašević, ka Đeniću, Đenić, štikla za Jelića, Jelić, atraktivno, Đenić u ofsajdu. Slobodan udarac za fudbalere borca. Pantić. 63. minut se igra, 0-1 i dalje od 23. minuta, ali bolje drugo poluvreme. Gledamo u odnosu na prvih 45 minuta, bez obzira na onaj postignut pogodak u prvom delu. Krstić, lopta ka Kovačeviću, Kovačević, ispred njega je Jelić. Evo lopta za Miloševića, Milošević i Hajdaragić, Milošević, sjajno i lukavo je pokušao Baždarević, ali budan je bio Đorđević. Da li je dobio neki udarac Baždarević, ili možda kako je loptu zahvatio, pa je udario o zemlju, nisam siguran. U 63. minutu, prva prilika iza Dajlana Baždarevića. Izbačena lopta u aut, ali bit će vraćena fudbalerima FAP-a. Krstić. Nisu baš zadovoljni fudbaleri FAP-a kako je sada odradio ovo Milošević. Ali dobro, smatrali su treba da vrati golmana Đorđevića, on izbacio aut. Otašević, dobro postavljeni Krstić, lopta ka Baždareviću, Đurić je dobio jedan udarac tu, prilikom tog skoka, ali ništa strašno. Hajdaragić, Luković, Đenić, Avdić,
lopta levu stranu za Bogićevića, ispred njega je Mijailović, pokušaj polukontre gostiju, Bogićević, sad je već malo usporeno, ali dobro, Luković, Jelić vamo na desnoj strani, ima dosta prostora, prelazi mu Nemanja Kovačević, Jelić nije prošao Kovačevića, Milošević, 30 Jelića na Kovačeviću, tačno na Miloševiću, lopta u autu za FAP. Otašević. Lopta za Jelića, Jelić i Kovačević. Nema tu prekršaja, ipak ima. Out na kraju. Kovačević, Matej Mitrović, Baždarević, Milošević, dosta prostora na desnoj strani, ipak lopta malo nazad za Mijailovića. Ipak usporen napad Čačana, Marković, Mitrović. Lopta ka Baždareviću, dobro postavljen Luković, bio je tu i Kašin Marković, Mateja Mitrović. Lopta na desnu stranu za Mijailovića. Mijailović ispred Dukića. Evo prilike, Baždarević, gol, gol, gol! 1-1! Nije se najbolje snašao odbrani Dukić. Stameni je bio Mijailović uposlio Baždarevića, koji je sa nekih 8-9 metara sam šutirao iz kaznenog prostora i od 66. minuta rezultat je poravnat na 1-1. Borac je zasluženo došao do egala. Imao je tri lepe prilike u nastavku, četvrtu iskoristio, drugu svoju, Dajlan Baždarević, hvalili smo ga. Tako da je 1-1. Da vidimo šta će sada biti, evo i prve izmene u borcu, druge izmene u FAP-u. U FAP-u izlazi Jelić sa brojem 11, ulazi igrač sa brojem 26, Dejan Jovanović, dakle u 66. minutu. A u borcu ušao broj 8, Dušan Kuveljić. Neću da im ko je izašao, nisam baš siguran. Mislim da je izašao Vukašin Marković, čini mi se bar. Jeste Vukašin Marković, evo lopte za Baždarevića koji je u ofsajdu. Vukašin Marković sa brojem 19, izašao u borcu. Kažemo, bolje drugo poluvreme u svakom slučaju i bolji tempo. Borac je krenuo odlučnije. FAP je pokušao iz nekih polu-kontri-kontri, nije stigao do samog gola. Da vidimo, Đorđević. Avdić pokušava po desnoj strani, Avdić. Nije mogu kroz dvojicu, trojicu igrača ekipe borca, Baždarević. Još jednom je pokazao koliko je opasan, koliko mu malo treba Otašević, Mandić. Nije uspio do lopte da dođe Jovanović, koji se igra na toj desnoj strani umesto Jelića. A sada nije se Mitrović najbolje snašao. Evo i treća izmena u ekipi FAP-a. Izlazi broj 8 Hajdaragić, u igru će broj 14. Ranitović, Strahinja Ranitović, umjesto Senada Hajdaragića u... ...68. minutu. Dobar Krstić. Znači on imamo i ko je ponao kapitensku traku u ekipi FAP-a. Opaka Đeniću, Đenić i Pantić. Kakva bomba! Avdića, sjajna intervencija Pejovića. I sad si skupio za onu grešku prilikom primljenog gola. Mehmed Avdić, sjajan udarac u 69. minutu. Napad za borac. Kuveljić, Kuveljić, udarac Kuveljića izblokiran od strane Đurića. Lopta za Miloševića, Krstić. Tu bio Jovanović,
Tašević sad ispred Miloševića, evo centar šuta, dobro postavljeni Mandić, staloženo Mandić je zbacao loptu van kazanog prostora. Kovačević, neprecizan pas, Mitrović požrtvovano, malo je zakačio po nozi sada Đenića. Mislim da nije bilo naravno nikakve namere, moći će Đenić da nastavi meč. Nema tu faula. Zbacili su fudbaleri Borca loptu van igre, Jovanović. Luković. Vraća loptu skroz za golmana Pejovića. Pejović. Marko Marković. Pantić, pritisak Avdića. Požutovani Luković. Na kraju Otašević. Mitrović. Lopta za Kuveljića. Kuveljić. Ne, to je ipak Mijailović. Mijailović pokazuje da može dobro šutne. Mijailović sada komplikuje. Kuveljić. Slab udarac Kuveljića. Lopta ka Đeniću. Prekše Đenića nad Pantićem, čini mi se. Kažem, Đenić ima žuti karton, mora se paziti. Nisam vidio da li ga je zakačio Pantića nešto sa laktom ili sa glavom, sudar. Evo da li će biti potrebe se ukaže pomoć Strahinji Pantiću. Ipak će biti. Simpatični fizioterapeut ekipe Borca, Sanja Plazinić. Imali smo prilike da je upoznamo u Bogatiću na duelu Mačve i Borca. 0-2 završeno sa dva gola Dajlana Baždarevića. Manje od 20 minuta do kraja meča. Možda nije tu reč o povredi glave, više čini mi se noga, da li je zglob ili nešto. Možda ga je neki grč uhvatio prilikom onog doskoka. Dobro drugo poluvreme gledamo. Bili smo po jedan gol oba poluvremena, po jedan gol na obe strane. Borac će nastojati da dođe do pobede. Pa, bar da održi ovaj nerešen rezultat, naravno, ukoliko se ukaže prilika da trinutno neće sigurno propustiti. Slobodan udarac u svakom slučaju sviran za ekipu Borca. Potreba ovaj prekid više od minuta. Biće u nastavku više nadoknade. Mora Pantić da izađe, pošto mu se ukazivala pomoć. Kovačević. Mitrović sada kao drugi štoper. Mitrović, lopta ka Krstiću, Krstić, u sredini su Baždarević, Kuveljić, ubacio se i Grbović. Baždarević, sreća po fudbalere. Fapaja Baždarević nije uspeo da zahvati tu loptu. Što mu je dušio na levu nogu, ali nema veze. Mitrović sada, loš pas. Ranitović, Mijailović, slabo. Da li je pokušao sa desnom spoljnom da šutira ili da doda, nisam siguran. Moglo je da bude mnogo opasnije po gol ekipe iz Priboja. Đorđević. Dobro skoku Mitrović. Mijailović, dosta pokretljiviji u nastavku, lopta za Krstića, nema ofsajda Krstić i dalje Krstić šutira, ali izblokirao ga Đurić. Prvi korner u nastavku za domaće, šesti ukupno. Nemanja Milošević, centar šut, zahvatio loptu Kuveljić, na drugoj stativi, tamo zakasnio. Marko Marković,
29. minut, dakle 74. minut, nova propuštena, ajde, ne ona klasična prilika za ekipu borca, ali ne stigao nakon ove kresnute lopte, što se kaže, na prvoj stativi Kuveljića, nakon centar šuta Miloševića, moglo je da bude 2-1 za domaće. Mitrović, Pantić, Otaka Baždarević, Baždarević, Milošević, evo lopte ka Krstiću, dobra ideja, ali daleko je bilo to od Krstića. Lopta u gol autu. Đorđević. Lopta ka Đeniću, Đenić i Pantić, Pantić bili bolji u skoku. Baždarević, ponovo ta prešla preko nogu. Evo sada prilike za Milovića preko noge kapitena Miloševića. Zastao sam malo za trenutak, pošto je relativno moglo bude opasno po gol Fapa po desnoj strani. Mitrović. Lopta za Miloševića. Nije najbolji Đorđević intervenisao, ali dobro, nije bilo tamo ni igrača za smetu mu je duše. Milošević nije ga faulirao. Dva saigrača iz prethodne sezone. Sada je Mandić ostao na travi tamo u svom pred svojim kaznenim prostorom, da li je u pitanju neki grč ili nešto. Ipak će morati lekarska intervencija za stamenog štopera ekipe FAP-a, Ratka Mandića. 76. minut se igra. Moraće da izađe, bit će sve u redu sa njim, ali moraće da izađe iz igre. Vratili su iskusni Ratko Mandić, 92. godište, rođen u Beogradu. Napolju, čini mi se da je igrao na Malti nekoliko sezona. Još u sezoni 2011-2012, kada je igrao za ekipu Palića, onda je prešao u Zaborg Rangers, čini mi se da je to na Malti. Tamo je dugo godina plovio, 8-9 godina. U ovoj sezoni pojačao ekipu FAP-a iz Priboja. Bio je u sezoni u Bugarskoj, u Botevu. Bio je, čini mi se, u Austriji, u Stadl Pauri, u prošloj sezoni. Mislim da je to druga ili treća liga Austrije. Iskusni štoper. Sve u redu sa njim. Evo, još dve izmene, po jedne na obe strane. U ekipi FAP-a izlazi broj 15. Tačno ulazi broj 15 Srđan Ćirković, a izlazi broj 7 Mehmed Avdić. A u ekipi borca ulazi broj 10 Željko Žerađanin. Očekivao sam ga, moram priznati, i ranije u igri. Iz igre izašao Toplica Grbović sa brojem 23. Toplica Grbović izašao iz igre, u svakom slučaju u borcu. Mandić. I broj 3 je ušao u ekipi. Ekipe. Papa, da imamo samo napad domaćih. Milošević izblokiran od strane Ćirkovića. Broj 3, Jovan Radović je ušao, čini mi se, umesto Otaševića. Da. Ko
korner broj 7 za Borac Milošević. Prilika, kako je glavom pogodio prečku na kup. Znači je lopta, nakon udarca glavom, Žerađanina pogađa prečku, završava u gol autu. Mogu je odmah Žerađanin da donese prednost svome timu. Sjajno izveden korner Nemanje Miloševića. ...79. Minuti u toku. Ekipa FAP-a sa svih pet izmena. Sad ćemo malo to pokušati da ispratimo, imamo kako to izgleda u akcijama. Što se tiče napadačke linije, Đenić kao centarfor na desnom krilu. Jovanović, levom Bogićević, tu se nije ništa menilo. Na desnom beku je sada Radović. Sada je dobro poslednji Ćirković. Pokušava Dukić da prođe, mnogo manje zapaženu nastavku. Lopta ka Bogićeviću, dobro poslednji Mitrović. Broj 14, Ranitović izbacio loptu van igre. Lopta ka Mijailoviću, Mandić, iskusti Mandić. Lako je ovo rešio, međutim, ipak je fauliran. Iskusni Ratko Mandić, kažem, 30 godina, 29 tačnije. Sada ponovo na zemlji. Đorđević. Lopta ka Bogićević, dobro poslednji Marković, Milošević, Baždarević nije bio u ofsajdu. Kuveljić, Krstić. Evo lopta ka Baždareviću, Baždarević zahvatio loptu, ali samo da gurne do golmana Đorđevića. 81. minut. Nova poluprilika za Borac. Čini mi se da Mandić ponovo ima problema, ali bit će u problemu i ekipa FAP-a, ukoliko Mandić ne bude mogao da nastavi meč. Izvršili su svih pet izmena. Vidjet ćemo šta je u pitanju, ovo je već treći put na zemlji. Sprema se treća izmena u ekipi Borcu, igrači igrač sa brojem 22. Miloš Janković. Izlazi Baždarević. 82. minut u pitanju. Visoki Janković da proba. Baždarević odradio svoj deo posla, postigao jedan gol. Vidimo da li će Mandić moći da nastavi utakmicu. Vratili su sportski fudbaleri Borca loptu igračima FAP-a. Vratio se Mandić u igru, Đorđević. Dugačka lopta ka Đeniću. Tamo mi je Ilović dobro postavljen. Pokušao Bogićević, Đenić. Ranitović gubi loptu. Milošević. Krstić. Ovo može da bude žuti karton za Jovanovića, ali dobro, sudija ne misli tako, sapleten je sa leđa. Milošević u punom trku, još nije imao loptu, već se predao. Milošević, sjajno se oslobodio. Radovića, Milošević i dalje. E, sada je napravio prekršaj. Jeste. Sada je Radović ostao na travi, ovo ćemo sve češće gledati, bar što se tiče fudbalera FAP-a, to je normalno. Sada, gostujuća ekipa pogotovo ima, ili domaća, nebitno ima povoljan rezultat, a vreme da je za igru sve manje. 7 minuta do kraja, Janković će vratno odbijati dosta sada dugačkih i visokih lopti, zato je on ušao u igru. Taka Đenić, dobro postavljeni Marković, sada tamo Bogićević i Mijailović. Pa je Mijailović, Bogićević. Evo lopte za Đenića, Đenić gol! Gol, gol, gol! 1-2! Dočekali su svoju šansu iz polu kontre fudbaleri FAP-a i od 84. minuta pogotkom
Dejana Đenića vode sa 2-1. Stigla je kazna za fudbalere Borca sa onih nekoliko propuštenih šansi i Baždarevića i Krstića. Na kraju prečka Žerađanina, nije bilo malo ni sreće. Od 84. minuta, dakle, FAP vodi sa 2-1. Izgubio je tamo duel na desnoj strani Mijailović. Duše više se okliznuo. Sjajan centar šut Bogićevića. I na kraju, na drugoj stativi, nije bilo tamo nikog od igrača Borca. Najbrži, najslaženiji bio Dejan Đenić, koji dovodi svoju ekipu u vodstvo od 2-1. Da vidimo može li Borac u poslednjih 5-6 minuta, koliko je ostalo regularnog dela, 5,5 minuta do gola novog. Mijailović, Žerađanin, evo lopte za Mijailovića, Mijailović stići će tu loptu, centar šut Mijailovića, međutim ne baš najsjajniji, nije bilo dovoljno snage u butanji te lopte. Kovačević, Krstić, dobro poslednje Radović. Kovačević, kome dati loptu, tamo se otvara Kuveljić, evo lopte ka Jankoviću, Janković, Krstić, udarac Krstića, neprecizno. Kovačević. Kuveljić. Evo lopta za Jankovića. Sigurna intervencija Đorđevića. Sa 2-3 sjajne intervencije Đorđević je sprečio fudbalere Borca da stignu do još koje gola. I on ima i tekako zasluge za vodstvo svoga tima. Lopta za Žerađane, dobro poslednji Luković, a lopta ka Đeniću, međutim tu je Pantić, Marko Marković, pritisak Lukovića, pokušaj Žerađanina, Žerađanin, Janković, Milošević, ne prolazi pas za Kuveljića, nezgodan udarac Žerađanina iz dve intervencije, uspeva Đorđević da zadrži tu loptu. 87. minut se igra. Đorđević. Lopta ka Đeniću, Đenić. Evo lopta za Bogićevića, Bogićević. Bogićević i dalje, Jovanović. Jovanović, namešta se na udarac, Jovanović, udarac Jovanovića. Brani Pejović. 88. minut. Udarac Dejana Jovanovića. Sigurna intervencija Pejovića, odlični Mandić, Milošević, lopta na desnu stranu za Žerađanina, Žerađanin, Mijailović ušao u sredinu, ponovo Žerađanin, traži Krstića, ali sjajno postavljen je Radović, Jovanović, Đenić i Pantić, Pantić bolje u duelu, nema prekršaja, evo sada lopte za Lukovića, Luković usamljen po desnoj strani, evo lopte na levoj strani za Jovanovića, Jovanović, ostaje Đenić vamo na centru Jovanović, Jovanović, Bogićević. Zakomplikovali su fudbaleri FAP-a, moglo je to bude mnogo opasnije po ekipu Borca. Sad ovih poslednjih par minuta biće dosta prostora za kontre FAP-a. Dobro postavljen Dukić, Dukić. Jovanović se malo umorio. Mislim da je ofsajd, jeste. Mislim da je u ofsajdu Jovanović. I on je bio svestan, ali dobro, tamo je malo čušao tu loptu da dobije koju sekundu na vremenu. Ušli smo u poslednje 2 minuta regularnog dela. Mitrović. Mijailović. Milošević.
Krstić tamo sam na levoj strani, evo i Kovačević mu se priključuje, Kovačević, tu su odmah na zatvore, Đenić i Radović, lopta za Kuveljića, Kuveljić, Budan je bio Đurić. Pantić, Milošević, Krstić, evo lopta ka Jankoviću, dobro postavljen je Mandić, imali prekršaj, ne, sada je, pardon, tu Mandić, on je bio Čirković, sada su sudar Lukovića i Miloševića, Mitrović, pokušava da prođe Mitrović, Krstić, centar šut Krstića, Mandić sada tu igra na poziciji nekog zadnjeg veznog ili kao trećeg štopera, dok se Čirković sada spušta na njegovo mesto. Mitrović, dobar centar šut, Janković nije uspio da zahvati kako treba. Poslednji minut regularnog dela. Marko Marković, lopta ka Jankoviću, dobro postavljen je Ranitović, Pantić, Mijailović. Mijailović, lopta ka Krstiću, međutim teško će ovo proći zagrađene strane Radovića, sjajna intervencija Đorđevića. Da vidimo koliko će se igrati, nisam video. Da li je četiri minuta nadoknade još ostalo. Mitrović. Kovačević. Krstić. Nije primetio loptu kako treba Radović. Sada ne baš sportski potezi i jednih i drugih. Da li je tu Radović udaren? Nije. Od strane Miloševića Krstić dok je ležao na zemlji nije. Oni smatraju da se on više prenemaže nego što je nešto bilo. U svakom slučaju, naravno, gosti pokušavaju da izvuku svaku sekundu prekida. Žuti karton za Krstića. Strahinja Krstić, žuti karton, drugi po žuteni igrač u ekipi borca. Ipak je na kraju sviran slobodan udarac za Čačane. Ne mogu kažem poslednja, ali jedna od poslednjih prilika za domaći tim da dođe do gola, do eventualnog boda izjednačenja. Milošević, svi igrači jedne i druge ekipe u bukvalnom smislu, osim golmana domaćeg tima Pejovića, pred kaznenim prostorom i u kaznenom prostoru ekipe FAP-a. Milošević, spora lopta, nezgodno može bude. Ima li gola? Ne. Ili je gol? Gol. Ipak je gol. 2-2. Nije uspeo Đorđević da uhvati tu loptu. Sad ćemo da vidimo u stvari. Nisam siguran ni ko je zakačio loptu ili sviram faul nad golmanom. Ne, faul ipak. Tamo bio Marković. Nema gola, ja se izvinjam, ali stvarno je delovalo da je sudija tako pokazao. Prvo bi to skočila tu i publika. U Čačku na kraju ipak sviram faul nad Lazarom Đorđevićem. Nije delovao kao dobar centar šut, ali stigli su futboleri borca, vratili tu pred gol sam, ali nisu uspeli ništa da urade. Pantić. Pokušava tamo po desnoj strani Žerađanin, Mitrović, Mijailović, centar šut ka Jankoviću, dobro postavljeni Đurić, Ranitović, Kovačević se bolje snašao od Jovanovića. Mitrović, evo lopte na levoj strani. Ka Kuveljiću, Krstić svakako nije smeo da krene ka nju i da je krenuo, da je stigao bio bi offside. Mislim da je malo vremena ostalo. Igra se četvrti minut nadoknade Đorđević. Pantić i Đenić. Jednom je Đenić umak odbrani ekipi borca i to je bilo dovoljno za sadašnji rezultat 2-1. Ranitović, nema prekšaja. Uzimo loptu Miloševiću.
nesporazum sa Bogićevićem, ali nije to toliko ni bitno, bilo je bitno fudbalerima Fapa da izbace loptu što dalje od svoga gola, od svoje polovine. Marko Marković, lopta ka Jankoviću, Uša Milošević, dobro se našao Đurić, sada Radović, daleko ispucava, Pantić, ističe četvrti minut, nadoknada pretpostavljam će biti još jedno pola minuta, Janković, lopta ka Kuveljiću i na kraju će biti to sigurna intervencija. Đorđevića. Pridigao se Radović. Soku ispucan lopta, ušli smo i peti minut nadoknade. Verovatno i poslednji napad ekipe borca. Ukoliko uopšte dođe njega Krstić, lopta ka Jankoviću. Nema prekršaja, i sa jedne i sa druge strane Janković, Kuveljić, na desnu strani je tamo sam Žerađanin, Žerađanin. Nabačena lopta spora, Krstić je pokušao u ofsajdu Strahinja Krstić. Mislim da je sada sve gotovo, 5 minuta nadoknade je prošlo. Dva igrača ekipe Fapa na travi, pridići će se u svakom slučaju. Gosti kako stvari stoje, nose sva tri boda za Priboj. Preuzet će prvo mesto na tabeli, bar dok sutra Smederevo ne odigra svoju utakmicu. Dobar derbi smo gledali pogotovo u nastavku. Borac je imao više od igre, više prilika, ali efikasniji su bili fudbaleri Fapa. Postigli dva gola, primili jedan i kako stvari stoje, zasluženo nose bodove za Priboj. U prvom trenutku vrlo dobri sudija. Marko Mihajlović iz Aranđelovca označuje kraj derbi meča četvrtog kola Srpske lige Grupa Zapad u Čačku. Borac 1, Fab 2. Poveli su gosti u 23. minutu pogotkom Dukića na 1-1 izjednačio je Baždarević u 66. A pobedonosni gol ekipi iz grada na Limu donio je Đenić u 84. minutu. Dobar meč smo gledali, kažem, u drugom poluvremenu sa prvih 45 minuta. Ne možemo biti zadovoljni. Duel dve dobre ekipe. Vidjet ćemo naravno kako će sve to ići u nastavku prvenstva. Tek je četvrto kolo. Prvi poraz borca. Ekipa Fapa za sada ostaje bez poraza. Nakon četiri kola, tri pobjede. Jedan nerešen rezultat, preuzeli su prvo mesto na tabeli. Nadamo se da ste uživali u ovom meču koje je za vas obezbedila kompanija Mercury i njen brand Mercury X-Tip. Od ekipe koja je radila ovu utakmicu od snimatelja Branislava Francuskog i novinara komentatora Vladimira Mertela. Sutra se čujemo od 11 časova ponovo iz Čačka, tačnije iz Ljubića, Polet Ljubić, Sloga Požega uz direktan prenos na YouTube kanalu Mercury X-Tipa.